zbog krivičnih djela poput ubistva, razbojništva, teške i razbojničke krađe, oštećenja imovine i posjedovanja droge od početka godine protiv migranata koji borave u Sarajevu, podneseno 14 krivičnih prijava. Iako je javnost dugo upozoravala na visok rizik migrantske krize u našoj državi i nakon ranijih ekscesa, pređena je crvena linija i desilo se ubistvo građanina Bosne i Hercegovine. Trojica migranata koje je država primila i zaštitila ubila su građanina u iliđanskom naselju Otes nožem s leđa. Mještani i porodica u nevjerici, a novi ministar sigurnosti Cikotić kaže kako je važno da u ovim situacijama sigurnost funkcioniše onako kako je zakonom uređeno. Cikotiću, da je sigurnost tako i do sada funkcionisala, možda migranti sada ne bi nosili oružje i možda ne bi nasilno bio ugašen još jedan mladi život. U sarajevskom naselju Otes u noći sa utorka na srijedu se dogodilo ubistvo kada su tri migranta nožem usmrtila muškarca, državljanina Bosne i Hercegovine. Brat preminulog i vlasnik kafića u kojem je počeo sukob također je zadobio teže tjelesne povrede, a ljekari mu se bore za život. Ogorčeni građani Liđe su se okupili kako bi izrazili svoje nezadovoljstvo radom nadležnih institucija, te su poručili da je ovo posljednja opomena. Pokušavamo da im pomognemo na svaki mogući način i da im se izađe u susret, da im se omogući što lagodniji boravak na našim prostorima. Oni nam vraćaju ubistvo naših građana i mislim da je vrijeme da nadležne institucije preduzmu sve što je potrebno da jednostavno ove ljude u prvom naletu skloni sa naših ulica, a već u drugom da ljude deportuju van granica Bosne i Hercegovine. Momka sam poznavao jednog i drugog. Husein je, eto, hvala Allahu, izvukao se, preživio je, ali mi moramo da kao građani, prvenstveno Bosne, pa Sarajeva, pa evo ove naše Liđe, da stanemo, da branimo naše, da ne damo niko, znači njima, ne uskraćuje. Oni hodaju ovdje, prose, mi im pomažemo koliko možemo. Mi nismo sad svi u situacijama da možemo da dajemo od sebe maksimum, ali damo koliko možemo. Mislim da nismo zaslužili ovakav jedan tretman. Pokušali smo kontaktirati ministra sigurnosti Bosne i Hercegovine Selmu Cikotića, koji bi kao prvi čovjek države kada je u pitanju sigurnost njenih građana trebao uvijek biti na raspolaganju. Na pozive i poruke naše televizije danas nije odgovarao. U toku dana ministar Cikotić izjavu je dao za televiziju N1, te rekao da Ministarstvo sigurnosti nema operativnih ingerencija niti mogućnosti da interveniše u ovom slučaju, dodavši da je ministar unutrašnjih poslova kantona Sarajevo ponudio pomoć agencija sa državnog nivoa. Portparol MUP-a kantona Sarajevo Mirza Hadži Abdić u izjavi za Face televiziju rekao je da policija radi na pronalaženju počinioca ubistva, te da će nastaviti preduzimati istražne radnje. I u ovom momentu ja ne mogu ništa više reći osim da policija radi na prikupljanju saznanja u vezi sa licima koja se dovode u vezi sa ovim krivičnim djelima. Radi se o tri NN lica, migranta, koji su se udaljili sa mjesta događaja. Mi planiramo kao i do sada raditi mjere i radnje svoje nadležnosti. Nakon ubistva mladića uslijedile su oštre reakcije, a novoizabrani načelnik Liđe Nermin Muzur poručio je da se moraju donijeti konkretne mjere u cilju zaustavljanja kretnje migranata. Ministar MUP-a kantona Sarajevo Ismir Jusko poručio je da svi sa državnog nivoa trebaju raditi na rješavanju problema migranata, dodavši da je ovo alarm, te da se jedan kanton ne može baviti vanjskom politikom. Slobodan Ujić, direktor službe za poslove sa strancima, kazao je kako je on i ranije govorio da su migranti agresivni, te da će se režim morati mijenjati. Šef kluba zastupnika SDP-a u parlamentu Bosne i Hercegovine Saša Magazinović pozvao je ministra Cikotića da obezbijedi sigurnost građanima Bosne i Hercegovine, te dodao da se u Sarajevu sprema krajiški scenarij kada je u pitanju migrantska kriza. Bivši načelnik Liđe Senaid Memić poručio je da se odgovornost mora istražiti kod svih koji su dužni obezbijediti uslove za migrante.
Migrantska kriza u Bosni i Hercegovini traje godinama, a naznake da će se riješiti gotovo da i ne postoje. Bijesni građani za to krive nadležne institucije, koje su po mišljenju mnogih neadekvatnim i nepravovremenim radom doveli do pogoršanja migrantske krize, ali i prouzrokovali kulminaciju nesigurnosti i nepovjerenja kod građana. Desio se najcrnji scenarij. Ubijen je građanin Bosne i Hercegovine. Migranti su primljeni u našu državu, a ovdje im je obećana i data sigurnost u zamjenu za sigurnost građana Bosne i Hercegovine. Šta još treba da se dogodi da bi nadležni reagovali?